Posle sudijskog znaka se odnosno je savijanje zgloba, ovdje sudje izuzetno dobro radi posao. Ali kombinacija kao i u prvoj rundi. Kategorijama vidimo da i druga runda se odvija isto kao prva kontrola zgloba. Malo snage fali u završnici, ali vidimo da sada pokušava da uđe u međutim izuzetno jako šaka protivnika ne dozvoljava pravi faul u lopi. Vidimo da kreće meč i iznenađuje svog protivnika, ubacuje ga i spušta je u četvrtoj rundi. Čekamo start. Početak za tak starta. Četvrta runda kreće. Protivnik takmičar iz Vojvode osvaja zglub protivniku i spušta ga osvajajući posljednju i ubeđujući ovaj meč u ukupni rezultatom 3:1. Napako čekamo početak meča. Sudije se stavljaju za sve protivnika kako treba i meč ide u klub Nemanja Krsi. Pokaže kruženje na prve. Odliču borbu. Kontrola zloba od strane Nemanje i kao i to je dobar. Vidimo da sada je već protivnik Uroš. Meč. Uroš vidimo da pokušava tehnikom kuka da napadne protivnika, međutim Nemanja kontroliše tjesni kolina glavom i u velikom stilu završava ovaj meč. Vidimo da Uroš meč kreće Nemanja kao i bez Gajša. Žrtvo je zglub, međutim to je Uroš, međutim Nemanja ga. Đorđević ovdje predstavnik. Vidimo da Uroš tada pokušava tehnikom flop presa, ne iznenadi Nemanja, ali Nemanja se ne da tako lako iznenaditi. Poznato mu je ova tehnika i dominantnost. dolazi, pokaže protiv
težeg protivnika, da li nešto može uraditi. Vidimo da obojica takmičara fokusirani čekaju početak meča. Meč kreće. Ilija kontroliše šaku, kontroliše visinu meča. Upada u kuk, gde se Ilija osjeća na domaćem terenu. Kontroliše. I pokazuje zašto u ovakvim sportovima kategorije imaju smisla. Teže za dve kategorije verovatno protivniku ili da zaključa meč u kuk. Međutim, Ilija sigurno kontroliše vrh. Milan se brani do poslednjih centimetara. Meč ima svoj tok, zanimljivo teče. Malo se odmora zbog Ilije, ugao bicepsa, Ilija kontroliše, ali samo pruža protivniku dobar meč. Ili Mila nešto ima, pokušava sada da žrtvuje zdob, osvoji visinu, prebacuje meč na svoju polovinu i u veliku. Meč ide u svoju treću rundu, kao u prvoj rundi. Ilija se osjeća dominantno bez strepa i međutim Ilija sigurno preko visine tehniku top rolla osvaja i odnosi treću rundu i pobeđuje ovo meč. Pa ga drži, da. Da li meso, Miloše, ja sam na drogu. Više krivo kad odale moj, uradio se zbiri dobar gost. Leđe u rak, no ne šta gađa.
Ali ne paku se mi. Dobro, ne ide to mnogo, možda. Bravo na klapu. Orada